teme uvijek podišu pred izbore kada se one zapravo i ne mogu riješiti. Dakle, lokalna tematika, ovo što je vaša kolegica pitala, na koji način riješiti problem grada Zagreba, riješiti komunalije, riješiti to da je 15 do 20 tisuća ljudi emigriralo, odnosno napravilo migraciju iz centra grada Zagreba, nitko o njima ne govori. O tome da su zapušteni objekti obrtnički koji bi mogli biti dodatni prihodi za grad Zagreb i da možemo na takav način vratiti novce. O tome da imamo problem sa otpadom, o tome da naši stariji kopaju po smeću svaki dan diljem Zagreba, da o tome nitko ne govori, je malo prevelika koincidencija da se sad takve teme događaju uoči samih lokalnih izbora. Mislim da su to teme koje se... Dobro, što reći da Milanović sad hoće malo smjeriti pozornost na mene, jer to time što ih primaju... Ja govorim o principijalnim stvarima. Dakle, ne govorim, ne prozivam gospodina Milanovića, niti gospodina Plenkovića, govorim o principima da se takve stvari uvijek potenciraju, dakle, ili kada se po broj jedan otkrije neka velika afera, ili pred same izbore kada se želi senzibilizirati narod i da se sukus pravih problema stavi ispod tepiha i ne rješava. To je ono što je moramo. Ja nisam kandidat na lokalnim izborima. Da, da, da. Pa ja mogu načelan stav Mosta, dakle, koji je svima poznat, ratna ošteta, da, broj jedan, što će napraviti tu Milanović, to ćemo vidjeti. A kada govorimo o amblemu HOS-a, HOS je legalna postrojba Hrvatske vojske, to je stav Mosta. Nismo za zabrane, nego za edukaciju. Ja sam otklon od svih totalitarnih režima, fašizma, nacizma, komunizma. Temelj Hrvatske države je Domovinski rat, a kada bismo zabranjivali simbole, od njih bismo radili fetiš, to ne želimo. Želimo našu djecu educirati, imamo naše pozdrave, imamo našu himnu, volimo svoju domovinu, temelj Domovinski rat, to je naša svetinja, na to ne damo, HOS je legalna postrojba Hrvatske vojske, točka i jasno sve.